Pa zato ćemo inšallah mi početi sa, nakon ovog malo kratkog uvoda, početi sa ovom poslanicom ili sa ovom kratkom knjigom koja se zove Tri osnovna načela. Autor ove knjige je Muhammed ibn Abdul Wahab i u njoj je on pokušao da u kratkim crtama ljudima objasni koja su ta tri osnovna načela i koji su ti argumenti tri osnovnih načela. O čemu se radi u ovoj knjizi? U ovoj knjizi se radi o tim osnovnim pitanjima i glavnim pitanjima o kojima će biti upitan ili koja će biti postavljena čovjeku kada uđe u grob. To su: ko je tvoj gospodar? Druga stvar, koja je tvoja vjera? I treće pitanje će biti: ko je tvoj pejgamber? Zato je šejh Muhammed ibn Abdul Wahab u kratkim crtama dao pojašnjenje o našem gospodaru Allahu Dželešanuhu, imajući uvijek, insistirajući na ono pitanje teuhidul ubudije, znači teuhid koji podrazumijeva da samo Allahu činimo ibadet, znači da Allaha Dželešanuhu izdvajamo i da je on jedini naš gospodar kojem činimo ibadet. Onda govori o islamu, šta je islam, o stepenima islama, počinjući od islama pa imana pa ihsana, i na kraju će govoriti dio, znači u kratkim crtama, kratku biografiju Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Znači to je u osnovi ova knjiga. Ona je kratka, ali su je učenjaci uvijek podučavali svojim učenicima i pojašnjavali neke veoma važne stvari da bi korist bila veća, da bi se došlo do proširenja znanja i da bi ljudi bili svesni. Jer kako ćemo vidjeti na početku, on kaže i alam rahimek Allah, znaj. Znači on kaže da ono što će slediti je povezano sa tvojim znanjem. A znanje je u našoj vjeri osnova svega onoga što mi radimo. Pa će spomenuti i dokaze o tome. Znači spomenut će ono što je Allah rekao u Kuranu i spomenut će što je Imam Buhari rekao u svom sahihu, da je znanje prije riječi i prije djela. Zašto je to uradio? S tim da bi dokazao ljudima da u islamu, a posebno kod ehli sunna val džema, nema slijepog taklida po pitanju akide. Nego ti, ako hoćeš da spoznaš tvoje vjerovanje, da znaš koje su osnove tvog vjerovanja, koja su tri osnovna načina, to treba da naučiš argumentom. Zato kaže delil u arapskom jeziku znači dokaz. A također delil se zove onaj čovjek koji te vodi i pokazuje ti put. I vodi te od jednog mjesta do drugog mjesta putem koji je tebi nepoznat, dok je njemu taj put poznat. Zato kaže, mi trebamo da naučimo ta tri osnovna načela preko njihovih dokaza, tako što ćemo imati na umu da su po shvatanju ehli suneta val džemaja dokazi, ono što je u Allahom govoru, ono što je govor Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ono što je iđma, znači konsenzus muslimana i učenjaka, i ono što je ispravna analogija ili kijas, znači ono što se smatra šerijatskim dokazom. A ne ono što neki kažu da je dokaz nešto što sam ja uvidio, neki princip u svemiru ili neki zakon. To naravno podržava naš stav da je jedan stvaralac, da je jedan vladar sa svim onim što postoji, sa vasionom i sa svim planetama i da je stvorio čovjeka, ali da bi shvatili kako mi trebamo da vjerujemo, treba se oslonimo na objavu, a ne da se oslanjamo na neke druge načine kako da se dođe do spoznaje gospodara subhanahu wa ta'ala.